أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Uzvišeni Allah u Kur'anu Kerimu kaže Estaizubillah Šehru Ramadan alladhi unzila fihi l-Qur'anu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Što bi u prijevodu na naš jezik značilo, u mjesecu Ramazanu je počelo objavljivanje Kur'ana koji je putokaz ljudima i koji rastavlja istinu od neistine, odnosno dobra od zla. Allah dželešanuhu nas ovim kur'anskim ajetom usmjerava da je Ramazan posebna prilika da se u njemu družimo sa Kur'anom, da u njemu bdijemo nad Kur'anom i da u njemu čitamo što više i učimo Kur'an. Treba razumjeti da Kur'an nije knjiga ili obični roman koji se čita i koji se proučava i izučava. Kur'an je knjiga koju je uzvišeni Allah objavio, knjiga kojom Allah se obraća ljudima i u kojoj Allah dželešanuhu ljudima govori ono što je dobro, ono što nije dobro, odnosno naređuje im dobre stvari, a zabranjuje im one koje su loše stvari. Između ostalog, Allah dželešanuhu nam u Kur'anu kaže ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ. To je knjiga u koju apsolutno nema nikakve sumnje. Nema sumnje da ono što je u njoj rečeno da je istina, da ono što je u njoj rečeno ko bude radio da će biti na pravom putu i da će biti u zdravom životu. Nema sumnje da onaj koji se bude klonio zabranjenih stvari da će kod Allaha dželešanuhu imati posebnu nagradu, a da će i na ovome svijetu živjeti lagodnim i lijepim životom. Također Allah dželešanuhu kaže Estaizubillah inne hadzal qur'ane yahdi lilleti hiya aqwam. Zaista ovaj Kur'an vodi onome što je najbolje. Dakle, nema bolje stvari, nema boljeg rezonovanja od Kur'ana. Ono što je u Kur'anu je najbolje. I zato nam Allah dželešanuhu spušta Kur'an da čovjek razumijeva, da iščitava Kur'an i da proučava Kur'an. Jako je bitno napomenuti da Kur'an nije samo za čitanje i učenje. Kada je upitana Aisha radijallahu anha, od strane ashaba radijallahu anhum, kakav je bio Allahov poslanik, ona je kratko odgovorila, ali lijepu poruku dala. Kane huluqahu Qur'an. Njegov moral, njegov ahlak, njegove moralne osobine bile su Kur'an. Ili u drugoj predaji se kaže Kane Qur'anen jemši fil ard. On je bio hodajući Kur'an po zemlji. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim primjerom nam je pokazao da Kur'an treba živjeti, da po Kur'anu treba postupati i da Kur'an na ovome svijetu nam i jeste zbog toga objavljen. Naučiti Kur'an na pamet, a ne znati njegovo značenje, nema baš veliku svrhu. Naravno, ima dobro djelo, jer Allah dželešanuhu upisuje za svaki harf čovjeku nagradu. Ali živjeti po Kur'anu, razumijevati Kur'an i njegov prijevod stalno u ovome svijetu proučavati je posebna kod Allaha nagrada. Da bismo bolje razumjeli važnost morala i važnost življenja po Kur'anu, spomenut ću samo jednu predaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojoj nam poslanik alejhi salatu ve selam praktično pokazuje šta znači živjeti Kur'an. Poslaniku alejhi salatu ve selam je došao sin od Abdullaha ibn Ubeja, jednog munafika koji je poslanika sallallahu alejhi ve sellem mnogo proganjao, i traži od poslanika: preselio mi je babo, daj mi svoju košulju da mu bude ćefin. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem skida svoju košulju i daje sinu od Abdullaha ibn Ubeja. I dalje mu kaže sin od Abdullaha: možeš li doći babi klanjati dženazu? I kada je došlo vrijeme da poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanja dženazu onome koji mu je bio najveći neprijatelj, veći možda i od Ebu Leheba koga je Allah dželešanu prokleo u Kur'anu, dolazi Omer radijallahu anhu i ufati za ruku poslanika, kaže: Allahu poslaniče, zar ćeš klanjati munafiku dženazu, kome Allah dželešanu u Kur'anu kazuje da kada bi 70 puta za njega tražio oprost, Allah mu neće oprostiti. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Omere, skloni se. Kada bi znao 71. put da će mu Allah oprostiti, ja bi za njeg 71. put tražio oprosta.
Ovim pokazuje poslanik alejhi salatu vesselam praktično kako živjeti Kur'an. Zašto ovo kazujem i neka to bude poruka življenja sa Kur'anom. Allah dželešanuhu kako u Kur'anu naređuje namaz, tako isto nam Allah dželešanuhu naređuje da budemo jedni prema drugima dobri. Naređuje nam da je lijepa riječ sadaka. Naređuje nam Allah dželešanuhu da se međusobno poštujemo i Allah nam kaže da smo braća. Isto tako kao što nam Allah dželešanuhu zabranjuje mnoge stvari poput alkohola, kocke i drugih grijeha, Allah nam zabranjuje da jedni drugi ogovaramo, da o jedni drugima loše pričamo, da jedni druge tračamo. E zato, draga braćo, neka nam poruka bude sljedeća, da osim ibadetskih stvari koje nam nudi Kur'an, živimo i one koje su međuljudski odnosi.